Ko je najbolji fudbaler naš na svjetskom bio? Muharemović. Muharemović, zašto baš njega? Pa zato što nekako baš igra srcem, gine je za lopte, baš je, ne znam, baš gine je za državu, tako da to vam se svidjelo. A je realno dobro igru. Tako da ne znam sam ženski, tako da. Najbolji fudbaler na svjetskom bio? Naš. Bajraktarević. Bajraktarević, zašto baš Bajraktarević? Zato što je protiv Katra najbolje igrao. Protiv Katra najbolji igrao. Tako je, da nam nije bilo njega, ne bi pobjedili, sigurno. Koji naš fudbaler je bio najbolji na svjetskom prvenstvu? To je vaše mišljenje. Rekao bi, ali pogrešno me neko shvatio. U redu je, sve je dobro. A najbolji sada, evo, jutro sam gledao Španiju, Španija, Argentina i Francuska. Ovdje njih troje će biti. Od naših najbolji je Barbaris. Najbolji Barbaris. Najbolji Barbaris. Svih vremena, odnosno... Svih vremena, ono je zakon. Ona njegova suza, kad je zaplakao konferenciju za štab, ona njegova suza vrijedi milijarde. Apsolutno se slažem. A ovo ostalo, da ne pričam, mnogi će me krivo shvatiti. Razumijem. Džeko, pravi fudbal. Zašto baš Džeko? Svi su dobri. Čuješ, svi su dobri. Amerikanci tanki jebili. Da nije afroamerikanaca, ne bi oni u sportu bili nula. Jel di? A zašto baš Džeko da je najbolji? Zato što je najstariji, lider. Znaš, jebi narod ga voli. Koga narod voli, taj je dobar. Naš najbolji fudbaler bio na svjetskom. Šta vi mislite? Kološinac, ne. Kološinac, zašto baš Kološinac? Pa iskusan, dečko, što će. Apsolutno. Ovo je ostalo mladi još. Ko je bio najbolji BH fudbaler na svjetskom? Sad Kolašinac definitivno. Niko bolji od njega nije. Bosanski tank. Pa vidite, ta njegova srčanost i borbenost i ona želja koju on ima i sa 30 godina, mislim, to je nevjerovatno. I kapa do poda. Mislim, svi su bili odlični, da se razumijemo. Najvažnije od svega, oni su nas ovdje usrećili. Mi smo, evo, od one Italije bili presretni, odnosno od Velsa smo bili presretni, tako da zaista hvala im na tome. Eto, toliko. Ja mislim da je Tarik Muharemović, po mom skromnom mišljenju, da. Mislim da je, Zašto on? pa najsrčanije nekako uvijek ostavlja 100% na terenu i stvarno je definicija zmaja.